sjajno, odlično potes Pjanić, puce Viraleme, ju kakva šansa to, evo ga 12. minut, ma, jašta što bi se reklo. Za Miralema i prva šansa za našu reprezentaciju u 12. minutu. Mirale Pjanić, odlično je to sve bilo odigrano. Ma individualno smo jače za klasu. Sjokić, Jokić, Jokić i prva intervencija Begovića. Znači upisati ovaj za Asmira Begovića. Bojan Jokić. Odlična lopta Kirma, nema ofsajda i Begović. Begović spašava Bosnu u 17. minutu. Birs, ovoljna nepažnja, evo upravo to sada gledamo, vidite tu su linije bili Zukanović i Spakić, tamo je kasnio Lulić, Birs je izašao potpuno sam ispred Asmira Begovića, pa evo zašto će on u Manchester United. Ovo da upišemo, 27. minut Mataš, međutim i njegov šut i Jokić jer nije baš onako toliko velike šanse, ali naravno najveće Pjanić u 12. minutu za nas. Pjanić, Pjanić, Pjanić. E sada da vidimo centraču Pjanića. Šansa. Gol! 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 Vedo! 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 33. minut. 33. minut. Dragi moji prijatelji koji ste me slušali ove nedelje, jel sam rekao 17. minut? Izvinjavam se, Marijan, izvinjavam se, Veda Dimišević, promašili smo za 16 minuta, ali evo ga u 33. Oko moje plavo, pa nećeš ti nas izneveriti. Vodi Bosna sa 1-0. Vodi Bosna, Pjanić asistira, centrira, a Veda... Čeko... Evo nove prilike, gol, pa tako je, 2-0, Pjanić, nije Džeko zapucao, ali uposio Miralema Pjanića, pa eto sedmice sine, pa eto sedmice, uvek ima neka čarolija, 2-0 za Bosnu, ma lagano, ma opušteno, eto broja 7 Miro, sedmi gol, u repki za Miralema Pjanića. Kakav jedan šmekerski zezatorski pan Čeke, sad se već uobražen, ne zamjerite mi. I onda gol. E, Sarmo, Sarmo, ajte šta nas radi, bit će to sve dobro, ajte. Što bi rekao moj prijatelj Begović, u 16. minutu Kirim je proigrao. Imao su Čeko, Stevanović i Vranješ da dobili žute kartone, što je priznačite jako mali broj. Ko deluje smirujuće, ne treba vam Paurin ili neki lek za smirenje kad imate Begovića na klupi, koja je opet učestvo u ovoj akciji, nego ta koji je Begović odbranio. Eto taj onaj šut Jokić, ako sećate, dosta je bio sličan ovom pokušaju Kurtića. Jeste to ozbiljno, ali golman cac. I pričamo još neka stvar. Kakva bomba Miraleva! Moja beležnica ovdje da sve to zapisujem, tako da ide to. Uza malo da Sarma se nađe u golu. Samir Kandanović, golman reprezentacije Slovenije, interes Milan. Bravo. A onda opasni lukavi ti Mataš, za malo da ovu takvom bombe Pjanića, mi za malo da primimo gol. To, eto zašto je Mataš tako opasan. Pobjegao je Spaki, Begović interveniše, onda ovdje mala ta konfuzija. Pjanić. Zukanović! Zukanović! Ne, ne, podigao je ruku, Kralovec. Evo Brečka. Brečko, dobro je. Dobro je. Ali sad je to već tako u prijateljskim utakmicama. Napravili smo 4 izmene. Sada će se možda to i sve češće dešavati. Ipak je Vršajević zamenio Spakića, a onda je tu Višća, pa Svraka, pa Ibriči, dok se to malo uklopi. Sada treba ovu utakmicu jednostavno privesti kraju. Jednostavno privesti kraju, realno u drugom polu. Pjanić, ajmo mi da kaznimo, ajmo da kaznimo, i kaznili, i kaznili 3-0. Opet lepi željin dečko Svraka. Umjesto 1-2 Muamer Svraka, 3-0 za Bosnu. E sad ostaje pitanje, da nije preubedljivo, ma koga briga za to.
Mašala Muamere. Nakon Alžira zabio je Muamer iz Slovenije. 3-0 za Bosnu i Hercegovinu. Ohoho, kako je išla ova akcija. Ceželjovci, Višća, pa potom naravno i strelac Vraka u akciji naravno učestvovali i Pjanić i Ibričić, pa deće to.